Chemical Agro Sava. Svako radi da bi zaradio, a za uspeh u proizvodnji košnjačevog voća neophodno je sprečiti pojavu i širenje patogena Monilia laxa koji izaziva sušenje rodnih grančica i cvetnih pupoljaka. Ovaj patogen prezimljava u našim voćnjacima u vidu rak rana na granama ili u vidu mumificiranih plodova. 10 mumificiranih plodova na 20 stabala već predstavlja izuzetno jak potencijal za širenje ovog patogena u toku godine. Vlažno vreme pogoduje intenzivnom širenju ove bolesti i situacija da na 16 stepeni 4 sata samo imamo kišu može se ostvariti zaraza i od 80%. Šta je potrebno uraditi da ne bi došlo do ovoga? U situaciji kada već imamo bele balone, neophodno je uraditi prvi tretman, preventivno, sa preparatom Dionis Plus 2 litre po hektaru i tada imamo situaciju da smo do faze punog cvetanja zapravo zaštitili naš voćnjak. U fazi punog cvetanja ponoviti ovaj tretman sa 2 litre po hektaru preparata Dionis Plus i kasnije u fazi precvetavanja litar i po preparata Dionis. Sa ova tri tretmana i dva preparata mi zapravo imamo tokom celog perioda cvetanja zaštićeno našu biljku i nemogućnost da ovaj patogen prodre u nju. Da ovo ne uradimo, Monilia bi kroz cvet ušla i kasnije se širila kroz granu do stabla i dovela do potpune štete. Međutim, ukoliko uradimo i primenimo preparat Dionis Plus u dva prva tretmana i kasnije preparat Dionis u trećem tretmanu, mi ćemo imati potpuno rešen problem Monilia. Chemical Agro Sava.